Prethodnih 24 sata ruske vojske izvestile su da su izbacile iz stroja do 410 ukrajinskih vojnika i oficira na području pobede. Tom prilikom uništen je jedan tenk, tri oklopna borbena vozila i pet automobila, dok je nekoliko artiljerijskih oruđa, uključujući SMH Krab, SMH Bogdana, VČH D20 i SMH 2S1 Gvozdika takođe locirano i uništeno. U istom periodu jedinice ruske armije u Moskvi tvrde da su izbacile iz stroja do 790 ukrajinskih vojnika i oficira. Navodno uništeno je ili teško oštećeno 4 osnovna borbena tenka, 17 BVP i OT-a, 13 artiljerijskih oruđa kao i 44 lako oklopljenih i neoklopljenih vozila. Sjedinjene Američke Države naređuju ukrajinskom predsjedniku Volodimiru Zelenskom da napadne ruske gradove, rekao je bivši savjetnik Pentagona Douglas McGregor na YouTube kanalu Stevena Gardnera. Naređujemo režimu Zelenskog da koristi sve rakete koje možemo obezbediti ili bespilotne letelice da nanesu štetu Rusiji, da nanesu štetu Rusima na ruskoj teritoriji. Drugim rečima, da napadnu gradove, sela unutar Rusije, rekao je on. Ovo je neka vrsta besmislene osvete kada čovjek, ako ne može da dobije nešto, želi da to uništi, objasnio je stručnjak. Ukrajinske oružane snage redovno granatiraju centralne i pogranične regione Rusije, izvode udare bespilotnim letelicama i sprovode sabotaže. Najsmrtonosniji napadi ukrajinskih oružanih snaga na Belgorod dogodili su se krajem decembra i sredinom februara. Tako se 30. decembra centar grada našao pod vatrom. U napadu je nastradalo 25 ljudi, uključujući petoro dece, a 109 je povređeno. Zatim su ukrajinske trupe udarile 15. februara, ubivši 7 ljudi, uključujući jednogodišnju devojčicu. Ruska strana priprema rezervne jedinice, koordinira ih i vrši druge pripreme. Ruska strana priprema rezervne jedinice, koordinira ih i vrši druge pripreme za njihovo prebacivanje u Ukrajinu, saopštio je bivši generalni tužilac Ukrajine i bivši šef Ministarstva unutrašnjih poslova ove zemlje Juri Lucenko, pozivajući se na američke obaveštajne podatke. Putin je prošle godine pozvao oko 300.000 novih vojnih lica, a kako nas sada upozoravaju američki obaveštajci, Putin je početkom januara veliki broj njih poslao na unutrašnje ruske poligone na 4 meseca obuke i koordinacije, primetio je Lucenko. Istovremeno, bivši ukrajinski zvaničnik je naglasio da će koordinacija biti praćena vojnim vežbama. Tako, prema rečima Lucenka, dodatne formacije oruženih snaga Rusije mogu biti uvedene u Ukrajinu u maju ove godine. Dan ranije je rekao da je ukrajinska strana od početka neprijateljstva izgubila oko 500.000 ljudi. Prema rečima bivšeg tužioca, objavljivanje ovih podataka biće šok za građane zemlje. Vladimir Putin je ranije obavestio da u ukrajinskoj specijalnoj operaciji učestvuje oko 617.000 ruskog vojnog osoblja s dužinom kontaktne linije većom od 2.000 km. Direktno na liniji borbenih dejstva ima 244.000 mobilisanih vojnika. Sa druge strane, šef ukrajinske glavne obaveštene uprave Ministarstva odbrane ne misli tako. Rusija ove godine neće moći da zauzme preostale teritorije Donjecke i Luganske oblasti, prognozira načelnik glavne obaveštajne uprave Ukrajinskog ministarstva odbrane Kiril Budanov, koji je ranije predvideo da ukrajinska vojska zauzima Krim 2023. godine. Šef ukrajinske vojne obaveštene službe je u intervju američkom Wall Street žurnalu dao najnoviju prognozu za dalje vojne operacije, rekavši da ruske trupe ove godine neće moći da oslobode Donbas. On je svoju izjavu opravdao rekavši da ruske trupe imaju mnogo problema. Istovremeno, on je priznao da ni ukrajinske oružane snage ne rade dobro, ali ruske oružane snage su očigledno gore. Naravno, nije se zaustavio na tome i najavio glavni problem oruženih snaga Rusije, kao prošle i pretprošle godine u pitanju je opet nedostatak projektila. Ovaj zaključak je doneo na osnovu činjenice da posljednjih dana nije bilo masovnih raketnih udara na Ukrajinu. Raketni napadi na ukrajinske gradove prestali su posljednjih nedelja pošto su ruske zalihe presušile, rekao je Budanov. Koincidencija je da Amerikancima ova prognoza odgovara, jer plan koji je prethodno predložio Pentagon naglašava kako ukrajinske oružane snage ove godine treba da se održe u defanzivi, a tek iduće godine treba krenuti u kontraofanzivu pobeđujući rusku vojsku. Kako će se dalje stvari odvijati, mi ćemo nastaviti da pratimo. Ukrajinska vojna obaveštajna služba GUR saopštila je da ima obaveštajne informacije da je Rusija na granici sa Ukrajinom rasporedila 48 lansera raketnog sistema Iskander-M i K. Kako se navodi, ruska vojska gomila raketne snage i sprema se za udar na ukrajinske gradove.
Neki proukrajinski i prozapadni izvori navode da se verovatno možda radi o lanserima koji nužno ne moraju da imaju rakete tipa Iskander-M, nego upravo severnokorejske rakete sistema KN-23, poznati po sistemu Kim-Skander. Bilo ih je 46, sada ih je 48. Dodali su dva lansera, napravili su dodatnu taktičku grupu koja služi za lansiranje balističkih projektila sa teritorije Rusije, kaže Skibitski na kraju. Rusija je prošle godine dvaput pokušala da zauzme Avdejevku, a iako su bili brojčano nadjačani, Ukrajinci su uspeli da se odbrane. Ali zatim je Moskva odlučila da primjeni istu taktiku koju je koristila tokom bitke za Bahmut. Ruske snage opkolile su Avdejevku sa tri strane i ostavile Ukrajincima samo jedan izlaz iz grada. Ta se ruta, koju su Ukrajinci nazvali put života, pokazala mnogo opasnijom nego što se prvobitno mislilo. Naime, kada su ukrajinske snage počele da se povlače tim asfaltiranim putem, Rusi su ih žestoko bombardovali i napadali artiljerijskom vatrom i bespilotnim letelicama. Jedinice ukrajinske vojske imale su problema sa komunikacijom jer koriste različitu radio opremu, što je bio jedan od razloga koji je doveo do zarobljavanja. Vojnici s kojima je razgovarao New York Times otkrili su da su se neke jedinice povukle dok su druge još uvek čekale na evakuaciju. Nakon što su saznale da se evakuacija neće sprovoditi, jedinice koje su ostale već su bile opkoljene i nisu imale mogućnosti bega. Četvorica pripadnika ukrajinske 110. zasebne mehanizirane brigade, velike jedinice koja je branila Avdejevku i njena predgrađa, rekla su za Kijev i The Independent da su komandanti predugo čekali da narede povlačenje iz grada, prisiljavajući mnoge vojnike da pobegnu pešice pod teškim granatiranjem. Zapadni vojni stručnjaci također su kritikovali Kijev zbog prekasnog izvođenja povlačenja, istaknuši da je Ukrajina napravila slične skupe greške u Bahmutu, Soledaru i Severodonjecku. Kancelarija državnog tužioca u Donjanskoj oblasti pokrenula je u međuvremenu istragu o pucnjavi na nenaoružane ukrajinske ratne zarobljenike u Avdejevki i Veselu. Čini se da ni sam Kreml nije bio spreman na to da će Avdejevka tako brzo pasti. Kako piše New York Times, trebalo im je nekoliko dana da pripreme poruke koje su hteli da pošalju javnosti. Rusija zapravo nije bila pripremljena za ovo u smislu propagandnog napada, kada su se bacili na to, ali još nisu uspeli da slože uspešnu koordiniranu kampanju, rekao je Jonathan Tubner, izvršni direktor kompanije filterlabs.ai, koja proučava rusko javno mnjenje. U decembru je ukrajinska vlada objavila da Rusija u zarobljeništvu ima 3574 ukrajinska zarobljenika. Ukrajinski zvaničnici rekli su da žele da mobilišu još 500.000 ljudi, ali zarobljavanje vojnika moglo bi otežati njihovo regrutovanje. Britansko ministarstvo odbrane u saopštenju je navelo da će gubici koje je Rusija pretrpela tokom zauzimanja Avdejevke verovatno dovesti do pauze u borbama dok vojska ne popuni svoje snage. Verovatno je da ruskim snagama nedostaje borbena učinkovitost da iskoriste zauzimanje Avdejevke i treba će im razdoblje odmora i osposobljavanje, napisali su britanski zvaničnici. Vojnici 110. brigade oružanih snaga Ukrajine pobegli su iz Avdejevke bez prethodnog odobrenja, piše Washington Post pozivajući se na ukrajinske vojnike. U noći 17. februara glavnokomandujući oružanih snaga Ukrajine Aleksandar Sirski izdaje naređenje da se napusti Avdejevka. Međutim, Rusko ministarstvo odbrane je kasnije saopštilo da je naređenje stiglo dan nakon što je počeo nekontrolisani beg ukrajinskih jedinica iz grada. Ruska vojska je istog dana potpuno oslobodila Avdejevku. Kako navodi Washington Post, izlazak ukrajinskih oružanih snaga iz grada bio je haotičan i loše planiran. Prema rečima jednog ukrajinskog vojnika koji je želeo da ostane anoniman, posebno je nekim vojnicima naređeno da zauzmu položaje koje su ruske snage već uništile ili zauzele. Vojnik je rekao da su vojnici iz 110. brigade bili iscrpljeni nakon što su služili dve godine bez rotacije, a njihov umor ih je naterao da napuste svoje položaje bez prethodnog odobrenja, piše list. Komandant odreda 53. brigade oružanih snaga Ukrajine po imenu Sergej je također priznao da nisu svi ukrajinski vojnici uspeli da izađu iz grada. Njegov vod je već raspoređen u području oko grada i sada se bori u veoma teškoj situaciji, piše publikacija. Prema Sergejevim rečima, predaja Avdejevke psihološki slomila neke vojnike Ukrajine. Većina njih je šokirana svim ovim, dodao je on. Avdejevka je severno predgrađe Donjecka koje su ukrajinske oružane snage pretvorile u moćno utvrđeno područje. Ukrajinske trupe sa svoje teritorije granatiraju mirna područja Donjecka od 2014. godine.
Dan i po nakon stradanja 65 ruskih vojnika na poligonu kod Volnovahe, dogodila su se još tri udara na koncentracije ruskog vojnog osoblja na otvorenim područjima, u kojima je, prema nezvaničnim podacima, nastradalo najmanje 60 ruskih vojnika. Ovog puta se udar dogodio na poligonu u nacionalnom parku Aleškovski peščari, koji se nalazi 10 do 15 km od naselja Krinki, koje su ruske snage ranije zauzele. Prema ukrajinskim dopisnicima, koje citira izdanje Zerkalo Nedeli, nastradalo je najmanje 60 ruskih vojnih lica. Ne postoji nezavisna potvrda ove informacije. Suprotna obala Dnjepra, na kojoj se nalaze ukrajinske snage od centra parka, udaljena je oko 20 km. Ratni dopisnici tvrde da je udar izvršen višecevnim bacačima raketa M30A1 američke proizvodnje. Na primjeru ovog udara i prethodnih sličnih, očigledno je da se ponovila greška masovnog okupljanja osoblja na otvorenom prostoru, koje su ruske snage već nekoliko puta napravile. Američki predsjednik Joseph Biden nazvao je ruskog predsjednika Vladimira Putina ludim kučkinim sinom, navodeći da zbog njega i drugih uvijek mora da se brine o mogućem nuklearnom sukobu, iako su, kako je naveo, klimatske promjene egzistencijalna prijetnja za čovečanstvo, preneo je Associated Press. Obraćajući se donatorima u privatnom domu u San Francisco u sredu u okviru trodnevne akcije prikupljanja novca u Kaliforniji za svoju kampanju za reizbor 2024. godine, Biden je rekao također da je zapanjen zbog toga što je bivši američki predsjednik i kandidat za republikansku predsjedničku nominaciju Donald Trump uporedio sopstvene pravne probleme u SAD-u sa smrću ruskog opozicionara Alekseja Navalnog u zatvoru. Biden je i ranije u javnosti koristio uvredljiv izraz kučkin sin, pa je tako u januaru 2022. godine nazvao izveštača Fox Newsa iz Bele kuće, podsjeća Guardian. Biden je, kako prenosi Associated Press, rekao da ne razume zbog čega se Trump poredi sa Navalnim i zbog čega kaže da je proganjan kao što je to bio ruski opozicionar. Trump je kažnjen sa $350 miliona nakon što je sudija u Njujorku utvrdio da je godinama lagao o svom bogatstvu u finansijskim izveštajima svojih kampanja. Trump je naveo da je ta presuda oblik komunizma ili fašizma. Tokom kampanje prikupljanja sredstava na Beverly Hillsu utorak uveče, Biden je istakao svoje napore da pomogne srednjoj klasi i upozorio da bi pobjeda Trumpa u novembru mogla da dovede do zabrane abortusa u celoj zemlji. Zamjenik predsjednika Savjeta za bezbednost Rusije Dmitri Medvedev izjavio da bi ruske snage mogle da stignu do Kijeva, ako ne sada, onda u drugoj fazi sukoba, a da elite koje sada vladaju u glavnom gradu Ukrajine moraju da odu. Ruske snage bi mogle da stignu do Kijeva zbog toga što, kako je rekao Medvedev, pretnja postojanju Rusije dolazi iz tog grada koju kontrolišu protivnici Ruske federacije predvođeni SAD-om. Medvedev tvrdi da kijevski režim predstavlja marionetu koja nema svoju savest, niti strah za budućnost Ukrajine. Elite koje sada vladaju u Kijevu moraju da odu, pojedine će same to da izaberu, a pojedine će biti prinuđene, rekao je Medvedev za ruske medije. Medvedev je također rekao da je Odesa ruski grad čiji povratak kući čekaju u samoj Rusiji. O Odesi mogu jednostavno da kažem, Odesa vrati se kući i to je sve. Čekamo Odesu u Ruskoj federaciji zbog istorije ovog grada, ljudi koji tamo žive, kojim jezikom govore. To je naš ruski grad, rekao je Medvedev. On je nazvao kratkovidim rušenje spomenika i uništavanje druge ruske kulturne baštine u Odesi. Na taj način jednostavno odbijaju neke ljude, čak i one koji su donedavno bili lojalni njihovoj vlasti. Generalno, ovo izgleda monstruozno, jer je reč o borbi protiv celokupne ruske kulture i našeg zajedničkog puta, rekao je Medvedev. Medvedev je naveo da se sve odluke Kijeva donose u inostranstvu i u sedištu NATO-a i da bi zbog toga taj grad vjerovatno mogao biti cilj ruskog osvajanja, prenijela je agencija za RIA Novosti. Medvedev tvrdi da zapadni političari, uključujući nemačkog kancelara Olafa Scholza i visokog predstavnika Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josepa Borelja, ne vjeruju da će Ukrajina pobediti, ali da su prinuđeni, kako je naveo, da to ponavljaju u javnosti da bi opravdali enormne izdatke za vojnu pomoć Kijevu. Stavovi Moskve i Vašingtona su sada suprotni i teško da će biti moguće promijeniti taj jaz i unaprijediti odnose u narednim decenijama, rekao je Medvedev. Ministar odbrane Belorusije Viktor Hrenjin rekao je na TV kanalu Rusija 24 da je Ukrajina koncentrisala udarne snage od 112 do 114 hiljada ljudi na granici sa Belorusijom.
Danas ima oko 112 do 114 hiljada ljudi ove grupe. Od toga nešto više ili manje od 17 hiljada uključeno u direktnu zaštitu ukrajinsko-beloruske granice, rekao je on. Istovremeno, napomenuo je ministar, ova situacija ne zahteva gomilanje dodatnih vojnih snaga Belorusije na granicu sa Ukrajinom. Podsjetimo, u beloruskom okrugu Leljčitski na granici sa Ukrajinom ranije je uveden režim protiv terorističke operacije, izvijestile su novine Svetlaje Žicio. Napominje se da se od stanovništva tog područja traži da ostane smireno i da sluša naređenja policajaca. List međutim ne navodi razloge za uvođenje ovog režima, niti koliko će on trajati. Ministarstvo odbrane Belorusije saopštilo je da je u februaru ove godine belorusko-ukrajinska granica dodatno zaštićena vojnim snagama za specijalne operacije koje sarađuju sa graničnom službom i jedinicama Ministarstva unutrašnjih poslova Belorusije, vladinim agencijama i policijom. Nakon početka specijalne vojne operacije u Ukrajini, situacija na belorusko-ukrajinskoj granici se zakomplikovala i beloruski graničari su redovno izveštavali o provokacijama iz susjedne države, preneo je Sputnik. Nakon što je Avdejevka pala pod kontrolu ruskih snaga, stanje u istočnoj Ukrajini postalo je još napetije, usled čega mnogi stanovnici odlučuju da napuste svoje domove u potrazi za sigurnim mestima. Zauzimanje ovog grada ukazuje na ozbiljnost situacije i izazove sa kojima se Ukrajina suočava u ratu koji traje već skoro 2 godine. Marina Batrak iz Selidova, jedna od onih koji su odlučili da napuste svoj dom, opisuje tešku situaciju. Rusi su stigli do Nevelske, imaju još 20-30 km i to je to. I nas će uništiti. Jeste li vidjeli gradove koji su izbrisani sa lica zemlje? Njen dom je gotovo uništen u sukobima, simbolizujući razaranje koje rat donosi. Valentina Kitoš, također iz istog regiona, osjeća da je pad Avdejevke bio presudan trenutak koji je uticao na njenu odluku da napusti dom. Bombardovanje se intenziviralo. Nakon što su naše trupe otišle iz Avdejevke, sada će biti još gore. Oni bombarduju i uništavaju sve. Šta treba da čekam i da nas sravne? Donela sam odluku i odlazim. Usled napada i sukoba, gradovi poput Selidova, Kurakova suočavaju se sa razaranjem i evakuacijom stanovništva. Situacija na terenu postaje sve teža, a front se sve više približava naseljenim mestima, što dodatno pojačava strah i neizvesnost među građanima. Načelnik generalštaba oružanih snaga Rusije Valeri Gerasimov pohvalio vojnike i istakao da je grad oslobođen za prilično kratko vrijeme, ali je tome prethodio dug period priprema. Prethodno je ukrajinska strana tvrdila kako je ubijen u napadu na Krimu. Načelnik generalštaba oružanih snaga Rusije, general armije Valeri Gerasimov, uručio na prvoj liniji fronta ordenje vojnicima koji su se istakli prilikom oslobođenja Avdejevke, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. General je zahvalio najistaknutim vojnicima za hrabrost koju su pokazali u borbi. Prvi zamjenik ministra odbrane Ruske federacije, general Gerasimov, obišao je komando mesto udarne grupe Centar i njene trupe koje su i dalje u zoni specijalne vojne operacije. Tim povodom on je uručio junacima ordenje i medalje za hrabrost, navodi se u saopštenju. Gerasimov je govorio o rezultatima koje su trupe grupe Centar ostvarile u borbama i saslušao izveštaj komandanta pukovnika generala Andreja Mordvičeva o daljim akcijama na pravcu Avdejevke. Glavni zadatak koji je postavljen je završen, Avdejevka je oslobođena. Moram reći da je oslobođena za prilično kratko vreme, ali je tome prethodio dug period priprema, rekao je načelnik generalštaba. Nakon intenzivnih borbi grada Avdejevka, koji je bio važno uporište Ukrajinaca još od 2014. godine, konačno su oslobodile ruske snage, pri čemu su oružene snage Ukrajine izgubile više od 1500 vojnika. Podsjećanje radi, donedavno su kružile neproverene glasine da je Gerasimov ubijen na Krimu, a ukrajinska strana podijelila je fotografiju koja navodno pokazuje poruku sa Telegram kanala Obični carizam, u kojoj tvrde, prema preliminarnim podacima, Gerasimov, koji se u vrijeme napada nalazio na komandnom mjestu u blizini Sevastopolja, poginuo je u napadu na Krim. Kreml nije reagovao na ovakve glasine, a sada vidimo načelnika generalštaba kako obavlja svoje dužnosti.